Beograd od Tirane deli 50 minuta leta. Ipak, malo je poznato da srpska aviokompanija JAT 6 puta nedeljno ima let Beograd-Tirana. Iako Srbiju i Albaniju vezuju istorija, geografija i tradicija, decenije izolovanosti Hodžinog režima, kao i identifikacija Albanije i njenog naroda sa problemima Kosova i kosovskih Albanaca u srpskoj javnosti, u Srbiji su rezultirale potpunim nepoznavanjem ove zemlje i odnosom zasnovanim na predrasudama. Albaniju je od bivše SFRJ delila prirodna granica, ogromni masivi prokletija i paštrika i prelepa jezera Ohrid i Skadar. Na početku 21. veka Srbiju i Albaniju spaja i razdvaja sporni region Kosova. Kraj Drugog svetskog rata ostavio je Jugoslaviju i Albaniju u prijateljskim odnosima, zasnovanim na ideologiji. Međutim, posle Titovog ideološkog raskida sa Staljinom 1948. godine, Hodža se potpuno okreće Sovjetskom savezu. Jugoslavija, ipak za građane Albanije, suočene sa dubljom izolacijom pod Hodžinim režimom, ostaje redak prozor u svet. Fatos Lubonja, albanski analitičar, objašnjava kako je odnos albanskog stanovništva, često poređen sa platonskom ljubavlju, u poslednjih 15 godina promenjen. Vidite da je fundit njarjet me Miloševićin, pas taj dizintegrim Jugoslavis, luftra civile, fillimi shpërthimit të nacionalizmave që ishin bajtur der në atë kotë të shtypura, e ndryshuan vizionin Jugoslavia. Historia ka është lexuar në mënyrë të tillë që janë harruar shumë shka që kemi të përbashkëta në historinë tonë shumë shekullore, si fqinjë, dhe ka theksuar gjërat që kanë nxitur armiqësinë. Zbog toga problem pridruživanja Evropskoj uniji postaje složeniji od ratifikacije dokumenata i obavezivanja na njihovu primenu. Da li Srbija i Albanija, jedna opsesivno vezana za prošlost, a druga decenijama izolovana, zaista mogu da prevaziđu postojeće probleme i da obezbede svoje mesto u ovoj zajednici? Odgovarajući na izuzetno komplikovano pitanje prevazilaženja prošlosti u zemljama jugoistočne Evrope, grupa od 60 istoričara regiona pod vođstvom Centra za demokratizaciju i izmirenje u jugoistočnoj Evropi započela je jedinstveni projekat stvaranja priručnika za predavanje zajedničke istorije jugoistočne Evrope u srednjim školama. A istorija je posebno bolna na Balkanu. Ja sam očekivala probleme, ali mene je privuklo pre svega to što je to jedan pionirski poduhvat koji vodi u budućnost, to je neminovnost jedna. Prve reakcije su po pravilu veoma pozitivne. Projekat je kao takav zamišljen i tako je realizovan da je jako teško imati nešto protiv projekta kao takvog. Profesori srednjih škola u Srbiji su priručnike za predavanje istorije primili sa velikim interesovanjem, a najviše podrške dobili su u Vojvodini, Severnoj pokrajini, poznatoj po otvorenosti prema reformama. Ako bi se on preveo na sve jezike kojim bi i time da postao dostupan svaku, mislim da bi se mnogo tih stereotipa, predrasuda koje imamo jedni o drugima mogli možda razgrnuti i videti da u suštini mi svi živimo jedan život i da živimo jedan komšinski život, a da su konflikti nešto što se dogodi, ali da postoje i druge priče. Izvršno veće Vojvodine već 2 godine sprovodi projekat promovisanja tolerancije i afirmacije međukulturnih odnosa u regionu. Međutim, podrška ovakvim poduhvatima u Srbiji je retka. Pošto su priručnici izdati, Biljana Stupar smenjena je sa mesta direktorke prosvetnog pregleda, a projekat je kritikovan u javnosti kao antisrpski. Sve 4 istorijske čitanke pisane su tako da o srpskom narodu daju više negativnih nego pozitivnih primjera, dok to nije slučaj sa ostalim narodima, naročito Grcima. Čista politika, i to ona najgora, koja želi da Srbe, posle ratnog poraza, ponizi i u povesti,
A nije tako, jer smo u prošlosti, sa izuzetkom antičke istorije, bili često lep primjer svim balkanskim narodima. Ipak, ovakve reakcije nisu obeshrabrile istoričare i stručnjake koji su na projektu radili. Već sada imamo krajnje konkretne planove i ambicije šta bismo radili kao naredni korak. Da napravimo jedno pravo objektivno sagledavanje, što će podrazumevati više od jedne istine o onim ratovima koji su bili onako krvoločni i bratoubilački, kao što su zahvatili područje Balkana, Zapadnog Balkana tokom 90. godina. U Albaniji priručnici se još uvek prevode, ali ideja je dobrodošla. Promena načina prihvatanja prošlosti obezbedit će bolju budućnost i Albaniji i Srbiji. Mos vazhdoj në rrugën e stigmatizimit reciprok, duke menduar që jura në Evropë duhet bëhet duke sharë njëri tjetrin në kompeticion me njëri tjetrin, për duke kuptuar që kanë një interes të përbashkët, duke zgjidhur problemet trashëguara nga e shkuara dhe duke krijuar ata hapësirë të përbashkët në Ballkan, e cila është vetëm mënyrë se si mund të hyjmë në Evropë. Posle decenija izolacije, završene 1991. godine, stanovnici Albanije spremni su za promene. U njihovoj svakodnevici su i dalje prisutne opomene iz prošlosti, bunkeri, njih 700.000. Početkom i tokom 50. godina, posle razlaza sa Sovjetskim savezom, Hodža nalaže masovnu proizvodnju bunkera izuzetnog kvaliteta. Neki od njih napravljeni su za jednu ili dve osobe, a neki za čitavu četu vojnika. Njihova namena je odbrana od neprijatelja, spoljašnjeg i unutrašnjeg. Ovi spomenici prohujale diktature teško nalaze svoje mesto u sadašnjosti. Neki su rastopljeni, neki pretvoreni u peći, neki služe za čuvanje stoke, ali većina ih je napuštena i obrasla rastinjem. Posetioci Albanije ne mogu da odole maketama bunkera koje se mogu kupiti na bazarima. Želja za promenom, otvorenošću i pozitivnim pristupom životu učinila je da zemlju poznatu po bunkerima danas u svetu prepoznaju po nečemu sasvim drugačijem. Nuk është vetëm çështja e ngjyrave, ato ishin thjesht momenti i parë i rrugës gjatë ndryshimit, ishin zgjimi nga makthi gri i 10 vitet para tranzicionit, ishin shenja se në Tiranë lindi diçka e re. Kada je 2000. godine Edi Rama započeo prvi od svoja tri uzastopna mandata kao gradonačelnik Tirane, svoju energiju usmerio je ka oživljavanju grada. To mu je 2004. donelo nagradu za najboljeg gradonačelnika sveta. Veselo obojene zgrade postale su zaštitni znak Tirane, a moda se ubrzo proširila i na ostale gradove. Tiranašnji qytet i cili është në zhvillim, është një qytet i cili ka pasur transformime të mëdha, është një qytet ku plot kanë ardhur gjatë viteve të tranzicionit, popullësia e Tiranës është gati të përfishuar, kërkesat sigurisht rriten për ditë. Sa brojem stanovnika, drastično se povećao i broj automobila na ulicama Tirane. Saobraćaj je često u haosu, a Albanci su, kada je u pitanju vožnja, mlada nacija. Do 1991. nisu postojali semafori, a broj automobila, koji danas ima 300.000, 80-ih je iznosio 500 i svi su pripadali državi. Ovih dana najpopularniji auto u Albaniji je Mercedes. Iako dosta automobila stiže u Albaniju legalno, značajan broj je sumnjivog porekla. Broj saobraćenih nesreća u Albaniji je veliki, o čemu svedoče česti spomenici, u Srbiji zvani krajputaši, duž albanskih puteva. Albanija i Srbija donekle dele problem divlje gradnje, ali nerazvijenost infrastrukture u Albaniji je mnogo primetnija. Gradovi se šire neplanski, a infrastruktura zaostaje. Loše snabdevanje vodom prevazilazi se korišćenjem rezervoara, a nedostatak struje solarnim ćelijama. Kada je sprovedena studija izvodljivosti pristupanja Evropskoj uniji, Albanija je prvobitno dobila negativnu ocenu, upravo zbog nedostatka standarda u infrastrukturi, ali i u drugim aspektima funkcionisanja države.
Shqipëria nuk ka asnjë pengesë specifike përveç prapambetjes vetë në standarde. Standardet tona ende nuk janë të ati niveli që na bëjnë ne të denjë për të vantarësuar në bashkimin Europian. Albani je čak bilo u situaciji da dobije negativnu ocenu, nakon toga pozitivnu, da dugo pregovara o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, sada je taj sporazum potpisan. Eto i Albanija je na tom putu približavanja Evropskoj uniji ispred nas, jer ima zaključen ugovorni odnos sa Evropskom unijom, to Srbija još uvek nema. U junu 2006. Albanija je potpisala pakt o stabilizaciji i pridruživanju. Iako je Srbija dobila pozitivnu ocenu studije izvodljivosti, to nije bilo dovoljno za nastavak pregovora. U maju 2006. godine svi pregovori o priključivanju Evropskoj uniji zaustavljeni su zbog nesaradnje sa Haškim tribunalom. Mislim da je to neka suštinska nesposobnost Srbije da brže krene u susret rešavanju tih političkih problema za koje se znalo da će žuljati od početka procesa tranzicije, a to je ta saradnja sa Haškim tribunalom, pitanje nerešenih odnosa sa Crnom Gorom i to je pitanje statusa Kosova. Neozbiljnost srpskih političara uočljiva je ne samo kada je u pitanju pridruživanje Evropskoj uniji. Iako su izbori održani 21. januara 2007. Vlada je formirana 4 meseca kasnije, 15 minuta pre ponoći, to jest 15 minuta pre isteka zakonskog roka. Sad kad je formirana nova vlada, jedan prvi utisak koji su i građani Srbije, a boga mi i političari u Evropskoj uniji imali, jeste odlično moglo je da bude mnogo gore. U Albaniji, čiji su izborni zakoni stalno kritikovani u Evropskoj uniji, gde se zahteva njihova hitna reforma, ministar spoljnih poslova vidi sličnosti između dve zemlje. Në mentalitetin, mendoj unë, edhe shqiptarve, edhe serbe, ende nuk ka hyrë sensi kritik, vetë kritik, analizas. Ende mendojmë se jemi më të mirët, më të rëndësishmët e botës dhe tjerët e kanë fajnë që ne nuk jemi më të përparuarit, por jo ne vetë. Koliko će ovakvo ponašanje uticati na proces priključivanja Srbije i Albanije Evropskoj uniji? Mislim da je ključno pitanje kada u stvari taj proces postaje ireverzibilan i kada postaje suštinski ne toliko bitno koja vlada dolazi, jer vi znate da neki započeti put ne može da se preokrene. Srbija ima i administrativnih kapaciteta i uopšte mogućnosti da jednom kad prevaziđe te političke probleme da krene mnogo brže ovom putanjom evropske integracije. Po formiranju vlade, kao dobra vest, primljena je nova lista prioriteta Republike Srbije. Početkom juna 2007. objavljeno je da će pregovori o pridruživanju Evropskoj uniji biti nastavljeni ukoliko Srbija sarađuje sa Haškim tribunalom. Ka barijer specifike për Srbin është bashkëpunimi me gjykatën e Hagës. Por barijer tjetër specifike, pra në qoftë se procesi i zgjidhjes së statusit Kosovës nuk shoqërohet në Serbi me trazira, me qëndrime i anti-europiane. U Albaniji, gde su problemi pridruživanja Evropskoj uniji uglavnom vezani za reforme državnih mehanizama, sudstva i bezbednosti, nezavisnost Kosova ima punu podršku. Smatra se da će konačan status predstavljati novi početak za razvoj regiona. Kosova ka kuptime pavaru vetëm si një shtet demokratik, ku të gjithë qytetarët e saj, pavarësisht përkatësisë etnike, ndjehen të barabartë dhe ku kufit e Kosovës tjenë të qartë dhe tjenë transparent natyrisht për të siguruar një komunikim të ngushtë, por tjenë të pandryshushëm. Zgjidhja e statusit Kosovës përfundimtar do të ishte një fillim i ri mundësie mardhënjës, do më basi tjenë vërën kufit e qarta midis fqinjve, mund të filloj dhe fqinjësia e mirë. Jedan od osnovnih uslova pridruživanja Evropskoj uniji jeste ratifikovanje i primjena brojnih sporazuma o regionalnoj saradnji, poput Centralno-Evropskog sporazuma o slobodnoj trgovini, koji su i Srbija i Albanija potpisale krajem 2006. u Bukureštu. Niko ne bi želeo da zajedno sa integracijom regiona i primanjem u članstvo regionalnih država uveze i njihove spoljnopolitičke međusobne probleme, a regionalna saradnja se smatra najboljim načinom da se ti međusobni problemi pre ulaska u članstvo reše. Shqipëria dhe Serbia mund të bëjnë shumë gjëra bashk, që të shihet se të shihet edhe në Bruxelles, edhe në kryeqytetet e vendeve mike, të shihet se
dy popuj tashmë kanë të njëjtën mënyrë funksionimi si vendet e tjera të civilizuara. Kada je proces stabilizacije i pridruživanja osmišljen tokom NATO intervencije 99. godine, izgledalo je da će tu teško biti i regiona, a pogotovo regionalne saradnje. Pitanje je da li bismo toliko se trudili da međusobno sarađujemo, da nema Evropske unije koja nam to stavlja kao neophodan uslov, ali je opet i ne možemo reći da situacija nije bolja nego što je bila pre 8 godina. Napredak u bilateralnim odnosima dveju zemalja i razbijanju uvreženih stereotipa kao da nije na listi prioriteta političara, državnika i zakonodavaca. Sa druge strane, samo inicijativno ili po pozivu, mladi Albanije i Srbije sve više odlučuju da posete svoje susede. Zapravo desilo mi se jedno veče da smo izašli u Tirani gde sam započeo konverzaciju sa jednom devojkom tamo i doživio sam prilično iznenađujuću reakciju koju zaista nisam očekivao da je ta devojka rekla kako je zapravo ona jako ponosna i srećna i da je jako drago što sam ja tu, da smatra da su naši odnosi poprilično poremećeni i izmešteni i da nisu onake kakvi bi mogli da idu upravo zbog situacije na Kosovu. Merima Krijeci, asistent na Filološkom fakultetu na katedri za albanologiju, ugostila je u Beogradu nekoliko Albanaca iz Tirane, prepunih očekivanja. Bilo mi jako simpatično zato što naravno oni gledaju i naše programe i prvi komentar je bio kad su prošetali gradom, pa mi smo mislili da su sve Srpkinje plavuše. Pa je bilo na neki način malo razočarenje pošto su oni inače ludi za plavušama kao i ostalom svi muškarci, ali onako to je bila jedna od glavnih predrasuda. Sa druge strane, kada je srpske studente vodila na seminare u Prištinu, Merima je bila opet prijatno iznenađena reakcijom studenata. Oni su nekako svi krenuli s tom nekom idejom kako, eto, Albanci nisu lep narod, kako, eto, ne znam, pogotovo muškarci, kako su ružni i to. Međutim, kada su prošetali malo ulicama grada Prištine, bukvalno su doživjeli jedan šok koliko su devojke prelepe. I pritom je bilo onako na kraju, svega toga je bio komentar, pa kao, pa oni nisu tako ružni. Pa ja sam rekao, pa dobro, mislim, pogledajte koleginicu, pogledajte mene, pa recite, jel smo, ono, jesmo mi tako ružni. Eto, toliko predrasudi. Međusobne posete mladih ljudi Srbije i Albanije izuzetno su važne za razbijanje i ozbiljnijih predrasuda koje postoje između ova dva naroda, a koje predstavljaju prepreku za razvijanje međudržavnih odnosa u regionu. Ono što mene raduje je taj neki optimizam koji postoji u okviru te mlade generacije. To mi nekako daje snagu uopšte da se bavim ovim poslom, kada vidim da apsolutno sve te predrasude, problemi koji postoje, koji su definitivno neki teg koji vuče stariju generaciju, koji im ne dozvoljava da kreću napred, to za mladu generaciju nije problem. Ali, kao i u ostalim državama u tranziciji, stanovnike Srbije i Albanije sa dolaskom kapitalizma čekaju veliki izazovi. Naviknuti prvo na socijalizam, pa na dugogodišnju krizu 90-ih, sada su suočeni sa realnošću Zapada. Privlačnost kredita i raznovrsne ponude banaka sa zapadnim običajima poslovanja doveli su do toga da u prvoj polovini 2007. Srbi bankama duguju 2,9 milijardi evra. Redovi koji podsjećaju na nekadašnje redove za hleb i ulje danas ukazuju na to da ističe rok za minimalnu isplatu dugovanja. U Albaniji situacija je slična. Čak i kod prilično dobrostojećih Albanaca, poput tipično tročlane porodice Bektaši, problem kredita i troškova života ostavlja trag. Dok Genta radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, njen suprug Rudin ostavio je posao učitelja zbog bolje plaćenog posla na aerodromu Rinas. Prveč këtyre bëjmë dhe punë të tjera për të përballuar shpinën e re që kemi. Unë punoj në një gazetë jashtë orarit punës, e abdetoj atë në internet. Gjithashtu merrem me punë të vogla, private, me zanatë tim rregulloj kompjutera, mirë mbaj linja interneti. Problemi është ke kredia e shpisë, e cila për 10 vjetë do rëndoj paga shumë në ekonominë tonë, po... Problemi kredita i zapadnih običaja poslovanja sve više postaju sastavni deo života stanovnika Srbije i Albanije. Nažalost, oni jesu deo reformi, a posebno promene načina razmišljanja, koja je neophodna za ulazak u Evropsku uniju.
Na putu iz socijalizma ka kapitalizmu primećuju se i grublje kontradiktornosti. Politike në Shqipëri ku më një krah ka një gjuhë nacionaliste, nga ana tjetër ëndra për një Europë, për të futur në Europë, për integruar në Europë. Të dyja këto janë dy nivele, dy regjistra që janë kontradikt të fortë, kanë qenë kontradikt të fortë me njëri tjetrin. Fluktura Laknori, intelektualka i direktorka udruženja albanskih poslovnih žena, ipak je optimista. Për para se të hymë në Evropë, unë mendoj që ne duhet së pari të forcojmë demokracinë vëndë tona. Sepse hymë më parë, a hymë më vonë, për ne nuk ka asë një rëndësi. Rëndësia është që ne të mësojmë vetë të punojmë dhe të ndërtojmë ne vëndën tonë. Na pitanje ko që prvi uqi u Evropsku uniju, odgovori se razlikuju. Me këte që menoj unë, Shqipëria, sepse ata laj kanë kokën tu, a laj nuk i binin që atë me thonë Evropës. Serbia, pa dyshim që Serbia. Se Serbia? Është më... Që më ka, i ka plëcuar, besoj që i ka më të plëcuar kushtet për të futur në Bashkimin Evropian se sa Shqipëria. Ja, iskreno verujem da će Srbija. Vlasti tim u obe zemlje, i Albani i Srbiji, više se isplati da ne uđemo trenutno kakva je politička situacija, više se isplati da ne uđemo u Evropsku uniju nego da uđemo. Ono thajem Srbija. Pse Srbija? Ka më shumë lartë. Ja, Shqipëria. Me këtë që kemi, këtë kushtë që kemi ne këtu, do më në këshumë ndaj Srbija dhe para nesë. Ako nastavimo ovako, plašen se da će to biti Albani. E reformave, kriteret e standardeve, njam i bindur se Tirana do të hyjë para Serbis. Gradonačelnik Tirane, Edi Rama, vidi dublji značaj reformi i priključivanja Evropi. Mendoj që integrimi në Europë i vëndeve tona është jo vetëm një ndarje përfundimtare me të kaluarën, por edhe një kusht i cili bënd të mundur pastaj një hapsirë tërësisht të re për gjeneratat tona të reja. Dëshiroj që së bashku në këtë proces ne të bëjmë sa më shumë në mënyrë që fëmijët tanë të rriten në një Ballkan tërësisht ndryshe nga ai që shpresoj polën pasë.